jedan od vaših komentara je bio to da dogovor sa Ruskom federacijom za Južni potok nije u suglasnosti sa makedonskim zakonodavstvom koje proizlazi iz obaveza članstva Makedonije u Evropsku energetsku zajednicu. Zašto nije taj dogovor u skladu sa makedonskim zakonodavstvom i obavezama koje je Makedonija preuzela kao članica povelje? To sam baš želeo da kažem sa ovim što sam već do sada rekao. Znači, najbitnija stvar je da ima do prenosnog gasovoda pristup takozvana treća strana. Znači da mora biti taj gasovod koji je monopol, prirodni monopol, mora biti upotrebljiv za sve trgovce gasom. Ne samo za vlasnika tog gasovoda, a naravno svi ostali trgovci moraju da plate opravdane troškove upotrebe takvog gasovoda i moraju imati pristup na osnovi aukcije. A po ovom ugovoru između Makedonije i Ruske federacije, ovaj gasovod je zatvoren za sve ostale, osim za... Ako neko hoće da trguje s gasom, ne može koristiti taj Južni potok da bi dalje distribuirao gas? Ne može. Po trenutno važećem ugovoru između Makedonije i Ruske federacije. A druga stvar što je najbitnija je, Evropska unija dijeli aktivnosti vezane za gas na regulirane i na tržišne. I regulirane moraju biti uvek pod kontrolom, odnosno jurisdikcijom nezavisnog regulatora. To je u Makedoniji Energetska regulatorna komisija i ona mora da utvrdi tarife. U slučaju ovog dogovora to nije tako? Nije tako. A koje su posljedice ukoliko Makedonija ostane na ovom dogovoru sa Ruskom federacijom? Ja prvo moram da kažem da ja lično veoma sumnjam da će do tog gasovoda ikad doći, jer u stvari nema potrebe za njim. Makedonija sad ima dosta veliki gasovod od bugarske granice do Skoplja i drugih potrošača, koji se koristi samo 15%. I potpuno je ekonomski nesmisleno graditi još jedan gasovod, jer onda će se ovaj prvi koristiti samo 5% ili 3%. To je bez veze. To je bacanje para kroz prozor. Imalo bi to nekog smisla ako bi dobavljač bio neko drugi, na primjer Azerbejdžanci, Alžirci, ukratko, ako bi tu bio neki drugi gas. Ako je gas iz istog izvora, znači ruskog, onda je sasvim bez veze napraviti dva gasovoda, ako već prvi nije upotrebljen više od 15%. A zašto mislite da neće doći do realizacije tog gasovoda? Zbog toga, jer je to ekonomski nesmisleno. Neće doći makedonska strana, jer će realizirati ili ruska strana? Ja mislim da investitor, kogod to bude, ja mislim makedonska strana može sve organizirati, pripremiti i tako, ali ko će dati pare za izgradnju tog gasovoda ako to nema nikakvog smisla? Pa, ako Gazprom želi da baca pare kroz prozor, neka, ali ja sumnjam, mislim, to nisu baš male pare. A koja je smisla dogovora? To ne znam. A koje su posljedice ukoliko Makedonija ostane na ovom dogovoru kao članica energetske zajednice? Jednom će morati da ili uskladi taj međudržavni ugovor. Znači, ako do tog gasovoda neće doći, neće biti nikakvih posljedica. Ako bi jednom došlo do izgradnje tog gasovoda i bio bi stavljen bio bi operativan, počeo bi se upotrebljavati, u tom slučaju bi naravno energetska zajednica započela takozvani infringement procedure, znači prekršajni postupak protiv Republike Makedonije i krajnja sankcija posle duge procedure koja traje više godine može biti recimo gubitak europskih sredstava i slično. Da li ste imali slične situacije sa drugim zemljama? Jel su ovaj dogovor potpisala je Srbija, Bugarska ima dogovor, sličan Rumunija, Hrvatska? Sličan slučaj bio i u drugim zemljama.
u neskladnosti sa obavezama preuzetim u okviru energetske zajednice je definitivno srpski ugovor između Srbije i Ruske federacije. Ja mislim da je u neskladnosti sa hrvatski nije, pošto je prestao da važi, onda je problematičan u nekim tačkama ugovor između Bugarske i Ruske federacije i Mađarske i Ruske federacije. Neproblematični, odnosno u skladu sa evropskim pravilima su, koliko ja znam, ugovor između Republike Slovenije i Ruske federacije i ugovor između Republike Austrije i Ruske federacije. I kako to rešavate sa tim zemljama koji su isto članice? Na teritoriji Evropske unije, znači Bugarska i Mađarska, to rešava Evropska komisija u Briselu. I ta traži od tih zemalja da usklade svoje međudržavne ugovore sa Ruskom federacijom sa važećim pravilima na teritoriji Evropske unije. Odnosno, da investitor, znači Gazprom, zatraži za, može se tražiti uvijek status exemption, znači izuzimanja od tih pravila, ali mora to ići po proceduri koju odobrava Europska komisija. I to se može i na teritoriji energetske zajednice, znači, na primjer, u Republiki Makedoniji, jer baš iskustvo iz ove godine pokazuje da je investitor u Trans-Adriatic Pipeline, koji će kroz Grčku, Albaniju u Italiju, je isto želi da sam raspolaže sa tim kapacitetima i zatražio je za izuzetak. Ali sve to je išlo po proceduri koja mu, na primjer, omogućava da 10 godina sam raspolaže s tim kapacitetima, ali tarife ne može sam utvrditi, mora je utvrditi regulator. Znači, europska regulativa omogućava izuzetke kakve želi Gazprom, ali moraju ići po proceduri koja pre svega jednom to završava. Nije za uvijek izuzetak, ali po ovakvom ugovoru između Republike Makedonije i Ruske federacije ovaj gasovod bi za uvijek bio izuzetak.